Da invalidnost uvek nije prepreka za savladavanje novih znanja, potvrđuje obuka koja danas počinje u Kancelariji za mlade opštine Stara Pazova. Obuka za rad na računarima, za invalidna nezaposlena lica, koju realizuje Agencija Sveti Sava iz Čačka u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje i Kancelarijom za mlade opštine Stara Pazova. Besplatna obuka trajeće mjesec dana po 3 sata dnevno. U pitanju je rad na računarima, zapravo Windows operativni sistem, Excel i PowerPoint prezentacije i također snalaženje na internetu. Obuku će sprovoditi profesore iz gimnazije i na kraju će dobiti sertifikat koji će pomoći u daljem traženju posla. Inače, u kancelariji privode kraju rad na lokalnom akcionom planu za mlade do 2020. godine, koji bi trebalo da krajem decembra usvoji Skupština opštine Stara Pazova. Ovaj dokument biće osnova za sprovođenje omladinske politike naredne 4 godine, a 5. decembra Kancelarija za mlade će obeležiti Dan volontera.